الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima i donosim salavat i salam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove iskrene sedbenike do sudnjega dana. Zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodati Islama i neka je slavljen Allah subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio s mogućnošću da se družimo u njegovo ime i molim ga da nas uzme okrilje svoga rahmeta, da nam oprosti grijehe i da nas sastavi u džennetu kao što nas je sastavio na ovom mubarek skupu. U dugoj hadithi Kuciji koji smo komentarisali u naša prethodna tri druženja, ostalo nam je da se osvrnemo još na posljednji dio ove hadithi Kucije, o kojoj su neki islamski učenjaci napisali posebne knjige od onih koji su se posebno osvrnuli na koristi ove duge hadithi Kucije o kojoj smo govorili, je napisao i šehhul islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala posebno dijelo osvrnuvši se na koristi koje nosi sa sobom ovaj hadithi Kucije. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o robovi moji, vi radite djela, vaše da vi činite djela. Ja ću vam ih zabilježiti, a zatim ću vas za njih nagraditi. Allah subhanahu wa ta'ala će zabilježiti sva djela koja mi budemo raditi. Zato je važno da čovjek vodi računa o djelima koja čini. Da izvršava naređeno da ostavi ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. فَمَنْ وَجَدَ خَيْرًا فَلْيَحْمَدِ اللَّهِ وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَلِكَ فَلَا يَلُومَنَّ إِلَّا نَفْسَهُ Ko nađe dobro, neka zahvali Allahu dželešanu. Radite djela, Allah će ih zapisati, a zatim će za to nagraditi. Onaj ko nađe dobro, onaj ko bude na sudnjem danu našao da su njegova djela dobra djela, neka na tome zahvali Allah subhanahu wa ta'ala. A onaj ko nađe drugu, nađe nešto mimo toga, to jest nađe drugu stranu, ne bude našao dobro, bude našao loše, neka ne krivi nikoga drugog do samoga sebe. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, onaj ko nađe dobro, neka zahvali Allahu dželle šanuhu. Ovo je pokazatelj da ljudi čak u džennet neće ući zbog djela koje su počinili. Nego će ući Allahovim dželešanuhu rahmetom. Ući će Allahovim dželešanuhu milošću. Jer kada bi čovjek pomislio da će ući zbog svojih djela, u istinu bi se prevario. Pogledajte blagodati na kojima mi uživamo. Blagodat vida, sluha, blagodat pokreta. Blagodat ispravnog hodanja, blagodat zraka, blagodat hrane, blagodat porodice i sve ostale blagodati koji se možemo prisjetiti i onih koji se ne možemo prisjetiti. Na svima njima uživamo i radimo dobra djela. Zamislite, naš gospodar nam dao je razum. On nas je uputio, on nam se smilovao, poslao poslanika, opominjača, objavio knjigu. I pored svega toga uputio nas na pravi put. I on nas pomaže da činimo dobra djela. Koga on ne pomogne, neće uraditi dobro djelo. Zamislite, velika je nagrada da čovjek kaže, na primjer, subhanallahi ili hamdihi, subhanallahi ili alim, da kaže 100 puta u toku dana. A ko kaže? Kaže onaj koga Allah pomogne. La ilaha illa Allahu vahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 puta u toku dana. Ko će kazat? Kazat će onaj koga Allah pomogne. Svi imamo jezik, imamo slobodnog vremena, svi. Samo će kazati onaj koga Allah uzvišeni pomogne. Zato je Rasul sallallahu alejhi ve sellem između ostalog u dovi molio Allaha dželle šanehu: "Vela tekilni ila nafsi tarfata ayn", nemoj me prepustiti samome sebi ni koliko je treptaj oka. Ovo je pokazatelj da smo svim stvarima ovisni o Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa i ibadete koje činimo, mi smo ovisni o Allahu dželle šanehu. Jer ako nas Allah subhanahu wa ta'ala pomogne, mi možemo ih učiniti. Ali ako budemo prepušteni sami sebi, definitivno ćemo zalutati s pravog puta. Pa molim Allaha dželle šanu da nas ne prepusti samima sebi. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَلَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَلَهُ Ko radi koliko je trun dobra, vidjet će ga, a ko radi koliko je trun zla, vidjet će. Dakle, nikome neće biti učinjena nepravda.
Ali nekome će biti data knjiga njegova u desnu ruku. Pa će on od silne radosti, zamislite, Allah subhanahu wa ta'ala će, kada mu uruči, kada mu bude uručena knjiga u desnu ruku, on će govoriti, ha, umukra u kitabije, koga god bude sretao, govorit će, evo vam moja knjiga, čitajte. Silne radosti. Jer će ta djela biti javno izložena. Ta djela će biti javno izložena. Pred cijelim svijetom će ta djela biti izložena. Ljudi će svi to moći vidjeti. Međutim, njegova loša djela, Allah subhanahu wa ta'ala ga neće osramotiti pred ljudima. Nego zamislite, kome bude data knjiga u desnu ruku, Allah subhanahu wa ta'ala će ga pojedinačno, posebno pitati za njegove grijehe. Neće pred cijelim svijetom, pred cijelom masom, nego posebno. Pa će biti pitan, alaikum salam, jesi li uradio taj i taj grijeh? Pa ćeš čovjek priznati, jesi uradio taj i taj grijeh? Jesi li tada uradio taj i taj grijeh? Jesi li uradio tada i taj grijeh? Pa će čovjek sve priznavati, pa će pomisliti da je upropašten. Pa će mu Allah subhanahu wa ta'ala kazati, ja sam ti ih sakrio na dunjaluku, a danas ti ih opraštam. Nije Allah subhanahu wa ta'ala otkrio njegove grijehe na dunjaluku, sakrio mu ih je čak na ahiretu na dan polaganja računa. Subhanallah, Allahu ekber. I to je slika čovjeka koji na dunjaluku radi dobro djelo. To je slika čovjeka koji na dunjaluku pokušava prenijeti dobro na drugi. Pokušava umnožavati dobra djela. Na drugoj strani imamo onoga kome će knjiga biti data u njegovu lijevu ruku. Nesretnik. Koji će biti pitan za svoje djela pred cijelim svijetom. A naravno, doći će sa svojim vođom koji ga je vodio u zabludu. Biće prozivani po svojim vođama koje su slijedili i koji su ih odveli s pravog puta. Pa će biti ispitivan pred cijelim svijetom. Zamislite, osramoćen. I na kraju knjige koja mu je uručena bit će zapisano da je bačen u vatru i da će biti kažen džahannamskom vatru, ali ja da vidim. To je slučaj čovjeka koji je odabrao stramputicu, a ostavio pravi put. A pogledajte na drugoj strani kako Allah subhanahu wa ta'ala čuva svoje robove i opet iz svoje milosti prema njima. Pazite, iz svoje milosti prema robovima. I nagradit će ih punom nagradom, pokriti njihove sramote, zato uvijek molimo Allaha dželešanu, gospodaru naš, pokrij naše sramote na ovom svijetu, a pokrij nam ih na sudnjem danu, daj nam dobro ovoga i budućeg svijeta, zato što smo uvijek svjesni da u svim stvarima ovisimo Allahu subhanahu wa ta'ala. I uspio je onaj ko svoju dušu očisti i posvjeti se dobrim djelima, a zaista je propao onaj ko svoju dušu uprlja i ko bude slijedio svoju strast. فَمَنْ وَجَدَ خَيْرًا فَلْيَحْمَدِ اللَّهِ Ko nađe dobro, neka zahvali Allahu na to. وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَلِكَ فَلَا يَلُومَنَّ إِلَّا نَفْسَهِ Ako uradi, ko nađe drugo, ko nađe ovu drugu stranu kaznu, neka ne kori nikoga drugog do samoga sebe. Jer je Allah, pazite, stvorio te, udahnuo dušu tebe, dao ti razum, poslao poslanika, objavio knjigu, poslao upućivače, ljude koji će te pozivati, koji će ti pojašnjavati, sačuvao vjeru, obavezao se da će sačuvati Kur'an. Dao ti zdravlje, dao ti mogućnost i opet čovjek odabere put nezahvalnosti i zbog toga bude bačen u ijadu billah u džahannamsku vatru. Vidjet ćemo u ovom sljedećem poglavlju koje nam je također veoma važno jer nadovezuje se na ovo poglavlje kako Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja čovjeka u životu 60, 70, 80 godina. I nakon što ga je Allah ostavio u životu, dao mu je priliku da spozna Allaha dželešanu, pa ga on nije spoznao, to mu neće biti opravdanje na sudnjem danu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u novom, dakle, započnemo novo poglavlje i ovo je ajet koji imam Nevevi rahimahullahu ta'ala spomenuo u uvodu ovog poglavlja. Dakle, poglavlje govori o podsticanju na povećanje dobrih djela pri kraju života. Pri kraju života. Znači da čovjek još više ulaže napore pri kraju svoga života da čini dobra djela. A s obzirom da mi ne znamo kad nam je kraj života, iako se nalazimo u punoj mladosti, možda će nam kraj biti sutra. Mi ne znamo kad će nam biti kraj, pa svoju mladost trebamo iskoristiti u pokornost Allahu dželle šanuhu. A ko doživi starost,
opet neka svoj život, ostatak svoga života posveti robovanju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, jer mi ne znamo kada će kome doći moment odlaska s ovoga svijeta. Navodio sam primjer, ovdje spominjao sam primjer mladića koji je došao s sticajem okolnosti na dženazu i vidio iskopan kabur. Vidio je kabur iskopan, a spominjao sam to u islamskim zemljama, recimo u Medini ćete doći na mezarje i vidjeti iskopanih recimo 5, 6, 7 ili 10 kaburova koji spremno čekaju. Čekaju one koji hodaju još živi, hodaju po čaršiji, pa kad umru možda će nastaniti baš taj kabur koji je već iskopan. Jer se kabur ne kopa kad neko preseli, nego kad je neko preselio, vrlo brzo se dženaza klanja, gasuljenje dženaza se klanja odmah iza prvog namaza sljedećeg i spušta se u kabur. I mladić je pitao za koga je iskopan ovaj kabur. Interesantno, vraćajući se kući saobraćajne nesreće i preseli na ahiret. I baš u taj kabur za koji on pitao za koga je iskopan, bio iskopan za njega. To je naš život. Jer ne znamo gdje nas smrt čeka i kada će doći, po koga. Vidimo ljude, mlade sa 17, 18, 19 godina, kako samo u trenutku preseli, kaže, stalo moje srce. Vidimo djecu, vidimo ljude s 30, 40 godina, da ne govorim, 40, 50 godina, 40 koja godina, koliko ljudi preseli od infarkta ili, ne znam, nija, pucanja aorte i tome slično. Dakle, ne znamo kada nam je moment odlaska s ovoga svijeta. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir." A zar vas nismo ostavili da živite dovoljno dugo da bi onaj koji je trebao da razmisli imao vremena da razmisli? A bio vam je došao i onaj koji opominje. Došao vam je onaj koji opominje. Ibn Abbas i neki drugi su kazali da je značenje ovoga, zar vas nismo ostavili u životu 60 godina. 60 godina. Ima onih koji smatraju da onaj ko doživi 18 godina, da neće imati opravdanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ima onih koji kažu 40 godina. Ima onih koji kažu drugačije, koji kažu dovoljno je punoljetnost, ko doživi punoljetnost da neće imati opravdanje. Međutim, značenje ovoga bi bilo da čovjek svaki pojedinačno bude ostavljen u životu da spozna Allaha subhanahu wa ta'ala, pa ako iskoristi priliku, iskoristi. Ako ne iskoristi priliku. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je nekoga ostavio u životu do 20. godine. Dostigao je punoljetnost, imao mogućnost da spozna Allaha dželešanu, međutim, odabrao je put nezahvalnosti. Odabrao je put nezahvalnosti. Odabrao je put propasti, pa nije uspio u životu na ovom svijetu. Zbog toga, svako od nas pojedinačno treba da svoj život iskoristi maksimalno. Allah dželešanu vas nagradio. Možete u svome životu biti oni koji će napraviti poduhvat zbog kojeg ćete ubirati plodove svoga rada i nakon odlaska s ovoga svijeta. A kako to mi možemo učiniti? Kao što onaj ko odvodi s pravog puta može učiniti pogrešan korak, pa da ostavi iza sebe fesad zbog kojeg će mu dolaziti loša djela nakon odlaska s ovoga svijeta. Naprimjer, čovjek koji poziva na fesad, čovjek koji poziva na nered, čovjek koji poziva recimo na zinalu. Zamislite, Mladić je napravio link na internetu sa stranicom koja šalje pornografske sadržaje. I to je linkovao sa svojim prijateljima. I potpisao je, ušao je na stranicu gdje je napravio nekim hakerskim putevima i došao je metodom da potpiše sa njima ugovor na 5 godina. I to su mu slali direktno na mobitel i onda je sa svojim prijateljima to podijelio. Potpisao, zamislite, na 5 godina. I da svake sedmice mu dolaze klipovi, da mu dolaze fotografije itd. I šta će se desiti? Za svega 6 mjeseci poslije toga Allah subhanahu wa ta'ala je dao da je preselio s ovoga svijeta.
Ali je napravio takvu, napravio je automatsko prebacivanje tih fotografija svim svojim prijateljima. I pripovjeda jedan od njegovih prijatelja i kaže: "Kaljara mu dženaza, spustili ga mi u kabor. Ja kući, kaže, otvori mail, stiglo, kaže, te fotografije i stiglo klipove. Čovjek umro, gledaj. Samo mi kaže on na pamet. Druge sedmice ponovo, kaže, stiže. Ostao njegov fesad, zamislite koliko je ljudi linkovano sa njegovom idejom. I njemu teku grijesi zbog toga. Kaže ovaj mladić, ja sam, kaže, pokušao da obavijestim firmu koja mu šalje. Čovjek je umro. Došao sam do njihovog e-maila, poslao sam im e-mail na engleskom jeziku da ih obavijestim da je čovjek umro, da to prestanu slati. Kaže, daj nam njegov password, daj njegove podatke da mi znamo da je tako. Kako ću vam ja, kaže, dat to, kaže, ko zna njegov password? Kaže, ne. On je sklopio ugovor na 5 godina, ostalo mu još 4,5 godine. Ne, i se priča je duga, da ne dužimo više, pojavio se tu i san njegove majke koja ga je sanjala izuzetno ružno, a ovaj mladić pripovijeda: razmišljao sam samo o tome šta je iza sebe od fesada ostavio. Zamislite, čovjek je samo svoj razum koji mu je Allah Dželešanu dao upotrijebio u pogrešne stvari i ostavio iza sebe fesad koji, zbog koga mu idu grijesi nakon odlaska s ovoga svijeta. I zamislite koliko se možda ljudi, koliko se ljudi njegovim sebebom, koliko je ljudi njegovim sebebom otišlo na stranputicu i zaradilo grijeha. Neće njima biti umanjeno. A sva težina i teret tih grijeha idu njemu. Njima neće biti umanjeno. Ali on snosi teret odgovornosti za to. A šta mislite za čovjeka koji uradi nešto što je dobro, pa ostavi iza sebe takav hajrat? Pa sretnete čovjeka koji, recimo, ne zna učiti Kur'an, pa ga, recimo, podučite Fatihi. Pa vidite da čovjek nema nešto jesti, pa ga pomognete, pa se on promijeni. Ili napisali ste korisnu rečenicu, ili ste čuli lijepu priču pa ste je nekome ispričali, ili ste je negdje zakačili na nekom internetu. Danas oni koji koriste Facebook kačaju mnogo pogrešnih stvari, a neko će zakačiti lijepu priču od koje će neko svoj život promijeniti. A možda ste u životu i napravili nekih korisnih stvari koje bi bilo veoma lijepo zabilježiti. Bilo bi veoma lijepo zabilježiti. Jer možda baš ono što je nek, što je vas motiviralo da uradite nešto lijepo, može biti uzrokom da neko svoj život promijeni. Baš ono što je vas nekad motiviralo da uradite neki hajra, može biti uzrokom da se, da ljudi promijenu svoj život. I ne recite, neće se taj promijeniti. Zamislite simpatične promjene kod čovjeka. Dolazi jedan naš brat, upoznaje čovjeka koji se zove Muhammed. Čovjek daleko od vjere, da Allah uzviše ni sačuva. Ništa vjere se ne pridržava. Sretne ga, poselamo se s njim. Ja se zovem tako, kažu, ja sam Muhammed. Kaže, lijepog imena, samo ga treba opravdati. Samo ga treba opravdati. Rečenica, 4 riječi. Prošlo je vrijeme, rastali su se oni. Prošlo je vrijeme, sretnu se oni ponovno. Kaže taj Muhammed tom čovjeku: sjećaš se ti, kaže, da upoznali smo se tu i tu. Ja sam rekao da se zove Muhammed, a ti si mi samo rekao lijepo ime, treba ga opravdati. Otišao sam kući, cijelo vrijeme sam razmišljao o tebe. Muhammed, onaj ko je zahvalan. I zaista treba čovjek biti zahvalan. Tvoje riječi su bile uzrokom da sam ja svoj život promijenio. I ovakve stvari čovjeka mogu motivirati da promijeni nešto u svom životu. A zasigurno svako od nas ima takve stvari u svom životu. Desile su mu se neke zanimljive stvari i bilo bi ih korisno privilježiti.
A oni koji se odluče da nešto toga pribilježi, ne bi bilo loše da to zabilježite negdje na papir, pa da možda za narodni put i donesete. To ostane kao jedna domaća zadaća. Možda će neko ispričati korisnu takvu priču, pa će to promijeniti nečiji život. A vi ćete u tome imati korist. Jer ako neko promijeni svoj život, njegova žena, njegova djeca i svi ostali, i njihovi potomci, za sve to ćete ubirati plodove. Ne zaboravite, za sve to čovjek ubire plodove. Zamislite, evo vam samo primjera. Zamislite osobu koja je, recimo, mene podučila Fatihi. Koja je mene učila da kažem Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Znate li koliko sam osoba podučio Fatihi? A onaj koji je mene podučio, od toga ima nagradu. I nagradu svih onih koji su od mene naučili. I oni, danas ih ima hafiza Kur'ana. I oni će naučiti ljudi. I oni će naučiti. I oni će naučiti. I oni će naučiti. I oni će prenositi. A onaj koji je mene naučio ima nagradu. I taj hajrat, zapamtite, uvijek teče. Ovo samo primjer navodim. Djecu koju vidimo, možda neka bombona koju ćemo im udijeliti i kazat ćemo da prouči nam Fatihu, pa ćemo mu pomoći oko toga. Ne znamo, možda će biti sutra, ali mi ne da odama. I takve stvari nikad nemojmo podcijeniti. Nikada nemojmo podcijeniti hajrat koji ćemo učiniti. Možda nama izgleda malo, ali kod Allaha uzvišenog može biti veliki. I uvijek nastojimo biti kreativni. Recimo, pogledajte šta se jedna učiteljica u školi dosjetila, subhanallah. Promijenila je život djevojke kod kući. Šta je tražila od učenika? Vidite što je ideja. Pripovijeda djevojka koja se pokajala. U to vrijeme su bile aktuelne kasete, nisu bile aktuelni CD-ovi i tako predavanje. Pa je ona zatražila od učenika: ko će mi od vas sljedeći put kad dođe na nastavu donijeti jednu kasetu? Pa su učenici, željni dobra djeca, svi su donijeli po jedno predavanje u školu. Kaže, hajde sad razvijenite ta predavanja, ponesite kući, preslušajte, pa vratite u školu. Pa ćete ponovo zamijeniti sa ostalim, zamislite, 30 učenika donese 30 različitih predavanja. Sad kad oni zamijene, zamislite, 30 predavanja se može tu obrnuti. Hajde recimo nek se neka podudaraju, nek bude i 15. Kaže djevojka koja je preslušala samo jedno predavanje. A to je sestra od jednog učenika. Došla je kući i preslušala, vidjela kaseta, pa hajde da čujem šta. Kaže, subhanallah, šejh, kaže, kao da je samo meni govorio. Samo meni. Otkud ti ova kaseta, kaže, donesem iz školu. Kaže, jedva sam čekala da donese drugu. I tako sam jedva čekala da donese treću. I tako sam jedva čekala da donese četvrtu. I kaže, pokala sam sa Allahom, subhanahu wa ta'ala, i svoj život promijenio. Samo kreativna ideja, pogledajte što. To je toliko sitno da čovjek ne treba ništa, ama baš ništa, ni uložiti. To nije nikakav ulog. Ponekad je samo trud u pitanju. Ponekad je želja za radom. Sasvim dovoljno da čovjek život promijeni. I ove stvari ne treba izgubiti iz vida. Živi bili, čovjek treba ostaviti za sebe hajrat zbog kojeg će ubirati plodove i nakon odlaska s ovoga svijeta. A naravno, treba biti izuzetno oprezan kada su u pitanju grijesi i moliti Allaha Želešanu da nas sačuva i ono što pogriješimo, što se ne prenese na nekoga drugog. A kamo li da čovjek bude sudionik u organizovanju nekih fesada od kojih će se naslijediti, od kojih će se umnožiti grijesi. Ljudi koji prave određene skupove, organizuju recimo diskoteke, organizuju skupove gdje se pije alkohol, gdje se čini fesad i tako dalje. I zamislite koliko recimo samo zinaluka bude počinjeno u jednoj takvoj diskoteci. Koliko se alkohola popije, koliko se uradi toga, koliko se uradi toga, koliko ljudi tu ideju uzme pa uradi i od slično tome. Za sve to će biti odgovoran onaj koji prvi to uradi. S tim da nikom od ovih neće biti umanjeno. Zato je dal do alel hajri kefa ilihi. Onaj ko ukazuje na dobro je poput onoga koga i radi.
Onaj ko ukazuje na dobro. Zato budimo od onih koji će ukazivati na dobro. A nemojmo biti od onih koji će ukazivati na zlo i ljude podsticati na činjenje onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja čovjeka u životu onoliko koliko mu je dovoljno da spozna Allah dželešanu. Pa onaj koga Allah dželešanu ostavi u životu 60 godina, ili ga ostavi do punoljetstva ili do 40. godine, tomu je sasvim dovoljno da spozna Allah dželešanu i neće imati opravdanje kod Allah dželešanu, jer je proživio i imao priliku da spozna Allah subhanahu wa ta'ala. I zato čovjek treba da svoj život maksimalno iskoristi u činjenju dobra. Ako je čovjek proveo jedan dio svoga života u činjenju grijeha, pa se pokajao i svoj život promijenio, neka zna da Allah oprašta sve grijehe. Važna je odluka i čvrstina u pokajanju. Allah uzvišeni prašta sve grijehe. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Fastaghfiruni aghfir lakum." Vi me zamolite da vam oprostim, ja ću vam oprostiti. Samo je na čovjeku da zatraže da Allaha uzvišenog oprosti. I čovjek treba da istraje u činjenju dobra i to će mu biti dovoljno da inša Allahu ta'ala na sudnjem danu bude nagrađen za svoje dobro djelo. Inša Allahu ta'ala nastavit ćemo govoriti na našem narodnom druženju da ne bismo odužili, a vidim da ima i umora. Proljetni je dio period ili navikavanja. Da se Allah subhanahu wa ta'ala nagradi na strpljivosti.